S nami Bog, razumijte jazici i pokajajte se, jako s nami Bog. Srećan praznik u ovome svetome manastiru u kojem se sabiramo svake godine na ovaj dan Petrodana, kada proslavljamo sveštenu uspomenu na dva najveća vrhovna apostola Hristova, Petra i Pavla. Sveti apostoli bili su ljudi kao i svi mi, od iste materije, od tela i krvi, ali su bili ispunjeni božanskom silom i zato su u ono vreme proputovali ceo svet i pronosili svetlost Evanđelja Hristovoga. Njihova propoved, one nauke koju su od Hrista slušali, oni čudesa koji su očima gledali, što su očima videli, ruke njihove opipale, to su propovedali narodima širom sveta. Taj božanski oganj nauke Hristove, koji su apostoli prihvatili od njega, pronet je širom sveta i dospeo je i ovde danas do nas koji smo se ovde sabrali. I tada i danas propoveda se isto Evanđelje Hristovo, Evanđelje o Carstvu Nebeskome, Evanđelje o crkvi Božjoj utvrđenoj na kamenu vere apostola Petra i učvršćene radom i trudom apostola Pavla. Ta tvrđava Božija koju su utvrdili ova dvojica učenika Hristovi sa ostalim njegovim apostolima i njihovim nasljednicima, pokazala se kao najveća sila na ovome svetu. Protiv ovih apostola bila je tada čitava Rimska imperija, što znači ceo tada poznati svet. Bile su jevrejske starešine, fariseji, sadukeji, bili su rimski carevi, njihove vojskovođe, razni jeretici, svi oni u čije duše nije moglo da se smesti ime vaskrsloga Gospoda Hrista. Svi su oni nastojali da ovu iskru božansku ugase, da se ime Hristovo ne pominje. Zato su ih hvatali apostole, vodili pred sudove, vodili pred starešine, pretili da prestanu da propovedaju onoga koga su Jevreji raspeli, a koji je vaskrsao. Ali apostoli su imali uvek jedan i isti odgovor. Ne možemo slušati vas više nego Boga. Ako je Bog naredio da propovedamo, mi ćemo da propovedamo, a vi činite što je vama drago. I zaista oni su vršili svoju misiju, ali su i neprijatelji Hristovi vršili svoje delo. Najzad i apostol Petar i apostol Pavle svoju nauku, svoju propoved posvjedočili su svojom žrtvom, posvjedočili su svojom krvlju, svojom glavom, jer i jedan i drugi i svi ostali apostoli, kao i kasnije hiljade i hiljade mučenika, životima svojim potvrdili su da je Evanđelje Hristovo istina, da je to jedina istina u ovome svetu kojom se ljudi mogu spasiti. Od koga? Od greha, od smrti, od đavola. I zato ova dva divna apostola Hristova, Petra i Pavla, jedan običan ribar, drugi filozof, ali u veri su isto bili
i u delima i žrtvi isto su bili, zato njih je Bog proslavio i njih slavi ceo hrišćanski svet, od istoka do zapada i od severa do juga. Njihova svetlost, koju su oni propovedali, sabira i ovde svake godine u ovom manastiru na današnji dan veliki broj pravoslavnog našega naroda, koji dolaze da molitvom svojom, da trudom svojim posvedoče da su sledbenici ovih vrhovnih apostola. Da posvedočimo da istu veru koju su oni propovedali i mi gajimo srcima našim, da je prenosimo našim mlađim pokoljenjima, našoj deci i omladini. Jer samo ako budemo tako radili i živjeli po nauci ovih apostola, možemo da se nazovemo imenom hrišćanskim, da se nazovemo potomcima Svetoga Save, Svetoga kneza Lazara Kosovskoga, mučenika i velikomučenika i svih slavnih i divnih predaka iz roda našega. Neka bi dao Bog da ovaj današnji veliki praznik zaista bude put prosvetljenja i otrežnjenja našem narodu, da shvatimo da nijedna druga istina, nijedna druga ideologija ne može nas izvesti iz nevolja i stradanja, iz iskušenja kroz koja prolazimo već duži period vremena, nego jedino povratak na put Božji, povratak na stazu kojom su išli sveti apostoli, nauci koju su oni propovedali i životu po toj nauci kao što su oni živjeli. Neka bi dao Bog molitama svetih apostola Petra i Pavla da sve nas ovde sabrane Gospod pogleda milostivo, poštenje na blagodat svoju, ali i celom rodu našem, da bi živeći na ovome svetu postali dostojni građani Carstva Nebeskoga, da kada pođemo odavde, nađemo se tamo gde se i sveti apostoli nalaze, u Carstvu Hristovome, da sa njima i sa svima svetima i mi slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha, Trojicu jednosušnu nerazdeljivu, kroz sve vekove i svu večnost. Amin.